Sandžačka biznis asocijacija organizuje posjet u 18. Međunarodnom sajmu gospodarstva privrede Mostar 2015, koji se održava u periodu od 14. do 18. aprila ove godine. Mostarski sajm je po broju izlagača i posjetilaca najuspješnija sajamska izložba u Bosni i Hercegovini i jedan od najprestižnijih u regiji, gdje se na jednom mjestu okupljaju privrednici, investitori, političari, menadžeri i bankari, da se upoznaju, razmjene iskustva, informacije, sklope nove ugovore i uspostave partnerstva. Na sajmu će biti predstavljeni proizvodi iz metalske i građevinske industrije, poljoprivrede i prehrambene oblasti, najnovija dostignuća iz automobilske industrije, oblasti visokih tehnologija, ali i ponuda uslužnih djelatnosti od bankarskih do turističkih, koji su tradicionalno zastupljeni u količini i asortimanima koji zadovoljavaju globalne poslovne potrebe. Posebna zanimljivost je što će Tajvanska spoljna trgovinska i razvojna komora, glavna organizacija za promociju trgovine i investicija, ovlašćena od Ministarstva spoljnih poslova Tajvana, najaviti učešće na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu gospodarstva privrede Mostar 2015. godine u Bosni i Hercegovini, gdje će izložiti svoje najnovije proizvode i raditi na partnerstvu sa mnogim poduzećima u regiji. Ovaj događaj ne samo da će omogućiti domaćim i poduzećima u regiji jedinstvenu priliku za lično upoznavanje tajvanskih predstavnika zbog moguće poslovne saradnje, nego će također biti idealna prilika za izgrađivanje boljih trgovinskih odnosa između Tajvana. Geografska pozicija Hercegovine kao najjačeg tranzita između zemalja i kultura idealno je mjesto za razvijanje poslovnih veza koje spajaju dijelove evropskih i svjetskih tržišnih prostora. Sa svojim turističkim potencijalima, bogatom historijom i kulturnom baštinom, Mostar i Hercegovina su ujedno i idealna destinacija za prijatan i sadržajan odmor. Posjetimo Mostaru će, pored posjete sajma, obuhvatiti i turistički dio putovanja, gdje su planirani obilasci čuvenog starog mosta preko rijeke Neretve, koji je nakon rušenja 1993. godine obnovljen i uvršten na spisku svjetske kulturne baštine UNESCO-a, kao i posjeta gradiću Blagaj, koji se nalazi u južnom dijelu Bosne i Hercegovine, 7 km južno od Mostara, gdje se nalazi izvor Bune, najveći kraški izvor u Evropi. Sandžačka biznis asocijacija poziva sve zainteresirane za organizovanu posjetu Mostaru da se prijave do 5. aprila, a uplate izvrše do 10. aprila. Za više informacija u kancelariji Sandžačke biznis asocijacije u ulici Rifata Burdževića broj 1.